Današnje stanje epidemije koronavirusa u Brčko distriktu, 32 lica su zaražena, dok je troje ljudi umrlo. Polaganjem vijenaca i bacanjem cvijeća u Savu obilježeno 29 godina od stradanja civila koji su poginuli prilikom rušenja mosta Brčko-Gunja 1992. godine. Povodom 1. maja, Međunarodnog praznika rada, predsjednik Brčanskog sindikata Igor Babić uputio čestitku svim građanima distrikta. Poštovani gledalci, dobro večer, pratite Objektiv. U Brčkom distriktu su u posljednja 24 časa od 58 testiranih uzoraka registrovana 32 nova slučaja zaraze virusom SARS-CoV-2, a preminula su tri starija lica, saopšteno je to iz Štaba za zaštitu i spasavanje distrikta. Trenutno je zaraženo 1768 lica na području distrikta, što je za 18 više u odnosu na juče. Na COVID odjeljenjima liječi se 65 pacijenata, od kojih 23 ima tešku kliničku sliku, a od kojih je 8 teško oboljelih priključeno na respirator ili na uređaje za intenzivnu kiseoničku podršku. I ove godine prvomajske i vaskršnje praznike, nažalost, dočekujemo u znaku epidemije COVID-19. Iako se broj novozaraženih u posljednje vrijeme nešto smanjuje, iz Brčanskog inspektorata poručuju da nije vrijeme za opuštanje, te apeluju na građane da i za vrijeme praznika poštuju mjere kriznog štaba. Iz inspektorata Brčko distrikta apeluju na građane da nastave sa odgovornim ponašanjem i poštovanjem propisanih mjera, te da predstojeće prvomajske i vaskršnje praznike provedu u krugu porodice. Glavni inspektor Brčanskog inspektorata Zoran Gajić ovom prilikom je podsjetio građane da je zabranjen svaki vid organizovanog okupljanja, te da će inspektori za vrijeme praznika nastaviti pojačanu kontrolu provođenja preventivnih epidemioloških mjera. Što se tiče predstojećih praznika, ja sam shvatio da i dosadašnja slavlja su maltene skroz obustavljena i da na javnim mjestima nema slavlja. I da slavlja nije bilo ni organizovanog slavlja. Međutim, ukoliko neko organizuje neko slavlje van javnog mjesta, negdje u nekom mjestu gdje nije dostupno nama, naravno da će imati i te posljedice. Sankcije za nepoštovanje epidemioloških mjera propisane su Zakonom o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti Brčko distrikta i one neće biti rigoroznije za vrijeme praznika, dodao je Gajić. Ukoliko je neko kažnjen prvi put, te su kazne minimalne, a ukoliko se učestalo ponavlja sankcija, te će kazne se povećavati, tražiti se od osnovnog suda da se povećaju te kazne. Gajić je istakao da je svjestan činjenice da za vrijeme praznika i slavlja dolazi do opuštanja, te je stoga ponovo apelovao na građane da se pridržavaju propisanih mjera kako bismo se uspješno izborili sa virusom korona. Još od same pojave COVID-19 krenula je i teorija zavjere o njenoj suštini. Od tvrdnji da je u pitanju vještački virus kojim neko moćan, iz ko zna kojih razloga diriguje, pa do onih antivaksera koji u najblažoj varijanti preporučuju maksimalni oprez kada je vakcinacija u pitanju. U brčanskom zdravstvu dijele preovlađujuće mišljenje svjetske medicine da je pandemija, nažalost, surova realnost, a vakcinacija jedini način da se virus iskorijeni. Josip Petrović. Jedan mlad čovjek sa zaprepaštenjem ističe, pišu novine, da je izgubio oba roditelja jer su vjerovali antivakserima, ljudima koji smatraju da se nipošto ne treba vakcinisati. Oni koji vjeruju da je vakcina, najblaže rečeno, rizik u koji ne treba ulaziti ni u Brčkom, nisu rijetka pojava. Naprotiv, ljudi sa antivakserskim stavom uopšte nisu u manjini, bar ne u onoj izrazitoj. Očito da je anketa sa brčanskih ulica koja slijedi, bar djelimično govori u tom smislu. Ja se ne plašim i ne vjerujem u nju. Masku nosite po gradu, da vam kažem, dosta ste rijetka pojava. Šta vi mislite? Pa moram, čuvam se, bojim se ovih zaraze, tako, čuvam se zdravo, šta ću? Vjerujete u zarazi? Pa vjerujem, kako neću vjerovat? Svaki svijet umri svaki dan. Veliki broj, ne znam zašto ne vjeruje, mislim. Nauka je dokazala da to postoji. Ja sam to, nažalost, osjetio na svojim leđima. Treba poštovati iskustva lekara,
i ništa drugo. I borit se koliko se može, paziti sebe. Ja se plašim, normalno, dok sam prebolovo. Budalasaju ljudi, svako treba se vakcinice. Pa čuvaju se, ima ljudi, već ja se boji, normalno se plaši korone. I onda ima nazovu i kažu, treba vadimo test i onda kaj ako smijete, ako ne smijete. Dvoji su me nazvali, ja nisam, ako ja ne bi, svaki dan sam tu, ne bi ako može, zovite hitno. U kontekstu promišljanja o pandemiji kroz teoriju zavjere jeste i priča o tome kako nas noću neko pršće avionima kako bi se što veći broj ljudi zarazio. Direktor Brčanske bolnice dr. Dušan Stokić kaže da je sve skupa veliki problem i zdravstvenim radnicima jer protivnici vjerovanja u koronu ometaju naučno-medicinski proces usmjeren na prevladavanje posljedica pandemije. Postoje ljudi koji jednostavno imaju neka svoja mišljenja. Postoje, nažalost, i u struci. Među zdravstvenim radnicima ljudi koji misle da vakcina ne treba, da su određeni rizici, pa da ne ulazimo u teorije zavjere. Mislim da to sve nije dobro. Struka je jasna, tu nema dileme. Znači, vakcina je jedini način da se postigne kolektivni imunitet i da se uspješno u budućnosti borimo sa pandemijom. U kampanji otpora, prihvatanju, nažalost, realne činjenice da je čovečanstvo zahvatila zaraza planetarnih razmjera, naravno ne prvi put u njegovoj istoriji, veoma je frekventna i priča o ljudskim pravima, koja pritom teško da je smještena u prihvatljiv kontekst. Nepovjerenje u postojanje svjetske zaraze u obliku kakav on u istinu jeste i koja je, nažalost, i u Brčko distriktu odnijela brojne ljudske živote, projektuje i neadekvatno individualno ponašanje ljudi, što stanje samo čini gorim. Zaražena lica posjećuju prodavnice, ustanove i druga frekventna mjesta, računajući i zdravstvene ambulante, da ne govorimo o nedisciplini boravka u izolaciji. Svi pacijenti koji nemaju mogućnost prevoza, a trebaju na kontrolu, da li u COVID ili u trijažnu ambulantu, imaju mogućnost, znači, da nazovu i da im se taj prevoz obezbijedi. Ima mnogo onih koji ne žele to, koji dolaze vlastitim automobilima, koji dolaze taksijima, nažalost i autobusima. Tako da je to definitivno situacija koja nama ne ide u prilog i koja razbuktava u izvesnom smislu ovu situaciju i nama otežava posao. Jednom riječju, svi doktori u brčanskom zdravstvu koje smo konsultovali na pozicijama su zvaničnih stavova svjetske medicine da su manipulacije u vezi sa koronom zbog interesa nešto što svakako postoji, ali da tu činjenicu nikako ne treba miješati sa stvarnošću da je čovječanstvo ozbiljno ugroženo i da je vakcinacija za njega jedina nada. Udruženja iz distrikta koja okupljaju žrtve i porodice žrtava Bošnjaka i Hrvata iz posljednjeg rata, kao i predstavnici lokalne vlasti iz dva naroda, danas su polaganjem vijenaca i bacanjem cvijeća u Savu obilježili 29 godina od stradanja civila koji su poginuli prilikom rušenja mosta. I ovoga puta ponovljena je teza da samo istina i pravda mogu trajno da učvrste mir na ovim prostorima. Brojne delegacije sa vijencima i cvijećem okupili su se danas pred Savskim mostom u centru Brčkog da još jednom odaju poštu i polože vijence za više od 100 ljudi koji su stradali 30. aprila ujutru 1992. godine, kada je most dignut u vazduh. U kratkom obraćanju nakon inotiranja himne Bosne i Hercegovine, ista retorika da nadležne vlasti za skoro decenije nisu ništa učinile da se ovaj događaj rasvijetli, a počinioci izvedu pred lice pravde. Da se odgovorni za ovaj ratni zločin pronađu i normalna stvar da se kazni. To je naš cilj i od tog cilja odustati nećemo. Kad će doći do toga, ne znamo, a prateći 29 godina kako rade, mnoge porodice će izumrijeti, neće dočekati tu pravdu. Ta pravda koja tada dođe, bit će samo istorijska pravda, više za porodice ništa neće značiti.
Ni nakon 29 godina nema pouzdanih podataka o broju stradalih na mostu, niti o njihovom identitetu, ali prema raspoloživim podacima, niko od njih nije bio iz Brčkog. Ostaje nerazjašnjeno i to zašto je hrvatska strana pustila civile da pređu most u vrijeme trajanja policijskog časa, kada je most bio zatvoren i mnoge druge stvari. Čak i čovjek koji je bio u neposrednom kontaktu sa preživjelim sa mosta, brčanski hirurg Fadil Pitić, ne raspolaže informacijama koje bi mogle pomoći u rasvjetljavanju ovog slučaja. Bio sam načelnik hirurgije na današnji dan 92. godine. Ja i dr. Mihajlović smo operirali, preživjeli s mosta i međutim ja sam morao pobjeći taj dan u Mauču. Ovi koji su ostali tu bili su prebačeni u luku, iz luke su prebačeni u Mauču su nastavili liječenje. Ja sam samo jednom vidio da je došao, volio bi koji su još živi da se vidim s njima i ja ih pozivam da budu moji gosti u Brčku. No, jedno je sigurno. Ovaj dan donio je mnogo smrti u Brčkom i najavio nezamislivo krvoproliće. Predsjednik udruge nasilno odvedenih i ubijenih Hrvata iz Brčkog, Mario Brkić, smatra da bi 30. april trebalo da se proglasi neradnim danom u distriktu. On je mnogo zla nanio svima nama, tako da poruka ovdje je moja da tužilaštvo mora zasukat rukave i dobro raditi da se ti ratni zločini počnu jednom već rješavati. Nije samo most tude, tu je mnogo više predmeta. Svi se žalimo, svi smo nezadovoljni, a na kraju svi ovdje odlazimo. Šta ostavljamo? Nema zadovoljstva. Ostavljamo jedno veliko nezadovoljstvo, mržnju među tri naroda. To nije dobro za sve nas. Današnjoj komemoraciji, pored delegacija brojnih udruženja, prisustvovali su i najviši zvaničnici izvršne i zakonodavne vlasti, te ostali članovi vlade i skupštine iz reda bošnjačkog i hrvatskog naroda. Prvi čovjek distrikta Brčko kaže da je došao na most da bi ispunio svoju civilizacijsku obavezu. Da se sjetimo dana kada je počinjen zločin nad nevinim civilima koji su se nalazili na ovome mostu i da još jednom iznova uputimo apel nadležnim institucijama da se isti istraži kako bi se zadovoljila pravda i istina koja može biti osnov i temelj za bolju budućnost naraštaja koji dolaze. Sve ostalo će ostaviti duboke traume u pojedincima i u kolektivima što može ponovo nekada dovesti do određenih destabilizacija. Samo istina i pravda je lijek. I zamjenik gradonačelnika Anto Domić smatra važnim ovakve komemoracije koje osvježavaju pamćenje radi obaveze čuvanja sjećanja na žrtve kako poznate, tako i nepoznate. Ovakvi događaji imaju snagu koja se šalje prema institucijama i represivnim organima vlasti da dadnu dodatni napor da se počinitelji identificiraju, procesuiraju i pravično kazne. S pravom javnost upire prsti i na institucije, političke institucije vlasti od kojih se očekuje veći pressing prema tužiteljstvu da radi intenzivnije na ovom planu. Samo prava istina, rekao je Domić novinarima, može da učvrsti ovaj naš suživot, koji dijelimo na cijelom prostoru Bosne i Hercegovine. Povodom 1. maja Međunarodnog praznika rada, predsjednik Brčanskog sindikata Igor Babić uputio je čestitku svim građanima distrikta. On je ovom prilikom istakao da su radnici, posebno u uslovima pandemije COVID-19, u nezavidnom položaju, ali da će sindikat u narednom periodu raditi na tome da se poboljšaju uslovi rada u distriktu, te je dodao da su konkretni koraci u tom pravcu formiranje odjeljenja za rad i radnička prava. Nadamo se da će reformom javne uprave doći do formiranja tih službi ili odjeljenja, jer bez formiranja te službi stanje je, kao što svi znamo, veoma teško. Taj neki inspekcijski nadzor je nedovoljan i mi u tom pogledu nismo zadovoljni. Učinit ćemo sve što je do nas da i kroz djelovanje ekonomsko-socijalnog savjeta, čiji smo članovi, ostvarimo, odnosno pokušamo da zadovoljimo te neke potrebe, jer su radnici danas, posebno u ovim uslovima pandemije COVID-19, u veoma nezavidnom položaju i želim da čestitam svim radnicima
Brčko distriktu, a i kao i u Bosni i Hercegovini, praznik rada 1. maj. Znamo da su teški uslovi, znamo da su posebno u ovim uslovima pandemije. Želim da poručim da moramo da budemo solidarni, da zbijemo redove, jer samo zajedno možemo lakše da dođemo do ostvarenja naših ciljeva. U nastavku objektiva ponovo se vraćamo aktuelnostima iz distrikta. Šef vladinog odjeljenja za stručne i administrativne poslove, Nedim Hamzabegović, posjetio je Udruženje građana Sjedinjene nacionalne manjine u Brčkom. On je sa predstavnicima udruženja razgovarao o problemima koji prate nacionalne manjine u Brčko distriktu. Predstavljajući Udruženje građana Sjedinjene nacionalne manjine, predsjednica Enida Osmanović istakla je njihov plan djelovanja za naredni period. Kako je rekla, Udruženje aktivno radi od osnivanja 2017. godine na uspostavi komunikacije među pripadnicima nacionalnih manjina u distriktu, a da je fokus djelovanja edukacija pripadnika nacionalnih manjina i upoznavanje sa njihovim pravima kroz održavanje sastanaka i radionica sa ciljnom populacijom. Možemo reći da smo aktivno učestvovali u izradi zakona o pravima nacionalnih manjina i na to smo kao udruženje izuzetno ponosni. Znači, mi imamo novih projekata koje smo najavili za budući period, a to je sve znači, u cilju kako bi se predstavila problemi kojima se nacionalne manjine susreću u svakodnevnom životu. Dodala je da se međusobnim povezivanjem i koordinacijom mogu postići još bolji rezultati u radu. U tom smislu, udruženje priprema razne projekte, rekla je Osmanovićeva. Projekti u smislu problema pri zapošljavanju pripadnika nacionalnih manjina želimo da stvorimo na neki način povezanost među njima, da ih, znači da se međusobno povežu, da radi na projektima zajedničkog interesa i sl. Kako je najavljeno na sastanku Odjeljenja za stručne i administrativne poslove, u čijoj nadležnosti su, između ostalog, Udruženja građana i nevladine organizacije, u skorije vrijeme planira da zaposli jedno lice iz reda nacionalnih manjina. Kako je istakao Hamzabegović, i ovaj sastanak je samo uvod u jedan zaokret u radu resornog odjeljenja, a naročito njegovog pododjeljenja za rad sa mjesnim zajednicama, udruženjima građana i nevladinim organizacijama. Dakle, želimo da izađemo iz nekog kancelarijskog komfora i komunikacije, želimo na terenu da vidimo s čime se susreću nevladine organizacije i da onako direktno dobijemo povratnu informaciju o nekim njihovim ciljevima, zadacima, ali i problemima s kojima se susreću. Pored rukovodstva Sjedinjenih nacionalnih manjina, sastanku su prisustvovali i pripadnici Nacionalnog udruženja manjina iz reda Roma, Albanaca i Mađara. Podršku im je pružio i Proni centar za omladinski razvoj Brčko distrikta. Udruženje penzionera Brčko distrikta, koje okuplja korisnike Fonda penzijsko-invalidskog osiguranja Republike Srpske, u skladu sa svojom ulogom u društvu i odgovornošću prema društvenoj zajednici, pozdravlja početak vakcinacije u Brčko distriktu. Izražavamo svoje zadovoljstvo i divljenje prema organizaciji i provođenju ovog procesa sa posebnim pohvalama za tim odjeljenja zdravstva vlade Brčko distrikta koji provodi vakcinaciju. Navodi se u saopštenju za javnost u kome se dodaje i sve pohvale za tim volontera i zaposlenih u organizaciji Crvenog krsta u Brčkom za podršku u procesu imunizacije. Udruženje poziva sve penzionere Brčkog distrikta, ali i sva lica starije životne dobi da se obavezno vakcinišu i na taj način pomognu zajednici u savladavanju epidemije COVID-19. Uz to posebno upozoravaju da izbjegavanje vakcinacije istovremeno predstavlja rizik, naročito za starije osobe, da se eventualna zaraza završi fatalno. A Skupština udruženja penzionera opštine Šamac usvojila je program rada i financijski plan za ovu godinu. Dogovoreno je da će prioritet biti sprovođenje strategije za poboljšanje položaja najugroženijih penzionera na šamačkom području. Novac za te namjene obezbijedit će se iz članarine i članstva koje dobijaju iz opštinskog budžeta, a računaju i na podršku donatora.
Udruženje penzionera u Šamcu je prošle godine obizbjedilo 45.000 konvertibilnih maraka pomoći za socijalno ugrožene i bolesne članove i podršku porodicama umrlih penzionera, a u prva tri mjeseca 2021. skoro 16.000. Novac su prikupili od članarine, a podršku su dobili i od opštine Šamac. Do sada smo u našim aktivnostima uglavnom zasnivamo potrebe naše na osnovama ostvarivanja prihoda od članarine, a u prošloj smo godini imali jedan dobar učinak koji je napravila Skupština opštine Šamac. Dodijelili su nam 8.300 maraka, to je za nas vrlo veliki iznos jer mi vršimo različite oblike pomoći našim članovima. Iz opštine obećavaju da će planirani iznos u ovogodišnjem budžetu biti isplaćen prema dogovoru, a podršku će pružiti za nekoliko starih i bolesnih lica kojima je neophodna pomoć centra za njegu i pomoć u kući. Grant na godišnjem nivou iznosi 10.000 konvertibilnih maraka i moramo biti ponosni na njih, na njihov rad, i tu smo da podržimo sve druge aktivnosti koje se naravno pojavljuju u toku godine i mimo tog granta koji je predviđen budžetom opštine Šamac. Udruženje pruža pomoć penzionerima na osnovu kriterijuma koje su ranije donijeli, kaže predsjednik Skupštine udruženja, a potvrđuju iz nadzornog odbora. Mi radimo savjesno, odgovorno i prema dokumentarnom statutu penzionera, udruženja penzionera Šamac. U proteklom periodu, znači ova godina izborna, u proteklom periodu mislim da smo radili korektno i da smo ostvarili prioritet, dali onima kojima je najpotrebnije. Udruženje penzionera opštine Šamac ima 2400 članova, oko 780 penzionera ima penziju do 300 konvertibilnih maraka. Zbog varljivog proljeća u Semberiji je tek počela sjetva kukuruza koji bi trebalo da bude zasijan na oko 26.000 hektara. Poljoprivrednici su zabrinuti zbog loših vremenskih prilika i kašnjenja sjetve. Oni koji su već posijali ovu kulturu plaše se presijavanja, jer bi to, kako kažu, uvećalo i onako visoku cijenu ovogodišnje sjetve. Optimalni rok za sjetvu proljetnih kultura, prvenstveno kukuruza, koji je najzastupljeniji u Semberiji, je istekao. Zbog loših vremenskih prilika u tom periodu zasijano je samo 10% površina. Međutim, zbog niskih temperatura sjeme još nije niklo. Trenutno su povoljniji uslovi, pa su poljoprivredni proizvođači požurili sa proljetnom sjetvom. Na području Semberije planirano je da će kukuruzom biti zasijano negdje između 25 i 26 hiljada hektara. Trenutno su povoljni uslovi s obzirom da je kukuruz biljka koja voli toplotu, temperaturu. Zemljište je se ugrijalo na potrebnu temperaturu, tako da sad zasijano sjeme će imati veoma dobre uslove za dobro klijanje i nicanje i relativno brzo nicanje usjeva. Ministarstvo poljoprivrede Republike Srpske nije predvidjelo nikakve posticaje za pojedinačnu sjetvu kultura. Proizvođači imaju pravo samo na regresirano gorivo. Poljoprivredni proizvođači koji su ispunili svoje obaveze, odnosno koji su radili ažuriranje sjetvenih površina, platili protivgradnu i prijavili protivgradnu zaštitu za prethodnu godinu, kao i prijavili doprinose za zdravstvo za 2020. imaju pravo da dobiju regresirano gorivo 100 litara po hektaru, s tim što je znači cijena tog goriva na benzinskim pumpama umanjena za 50 feninga po litru. Poljoprivredni proizvođači su vidno zabrinuti zbog kašnjenja sa proljetnom sjetvom. Boško Radić, poljoprivrednik iz Bijeljine, zasijao je kukuruz na površini od oko 17 hektara, ali se plaši da bi moglo doći do presijavanja. On kaže da sjetva mnogo košta poljoprivredne proizvođače. Cijena đubriva je od 80 do 90 maraka, sve zavisi znači koje se đubrivo primjenjuje. Sjetvena norma, znači za 3 duluma, negdje oko 90 maraka. Od 90 do 115, 120, sve zavisi koje, da li je sjeme tretirano, da li nije tretirano. Što se tiče same zaštite, mislim, hemije koja ide posle sjetve, i tu imate velike razlike, znači da bi se valjano, znači, to odradilo i da je neko sredstvo koje je stvarno, što bi rekli, radi posao 100%, to je negdje oko 100 maraka. U proljetnoj sjetvi na području Semberije, osim kukuruza, će biti zasijani soja i duvan. Međutim, zbog niske otkupne cijene duvana iz godine u godinu, smanjuju se površine pod ovom kulturom.
Današnje stanje epidemije koronavirusa u Brčko distriktu, 32 lica su zaražena, dok je troje ljudi umrlo. Polaganjem vijenaca i bacanjem cvijeća u Savu obilježeno 29 godina od stradanja civila koji su poginuli prilikom rušenja mosta Brčko-Gunja 1992. godine. Povodom 1. maja, Međunarodnog praznika rada, predsjednik Brčanskog sindikata Igor Babić uputio čestitku svim građanima distrikta. Bio je ovo i posljednji aprilski objektiv. Vidimo se ponovo u ponedjeljak u istom terminu. Hvala za pažnju i ugodno provedite praznike koji su pred nama. Poštovani gledaoci, dobroveče. Ovog posljednjeg aprilskog dana u našim krajevima preovladavalo je uglavnom oblačno vrijeme sa sunčanim periodima i temperaturom vazduha od 18 do 23 stepena Celzijusova. Jutro je u većini krajeva osvanulo malo do umjereno oblačno, saopšteno je iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Tokom dana zadržalo se promjenjivo oblačno vrijeme uz sunčane periode i toplo sa porastom dnevne temperature. Kasno u noć u jugozapadnim i sjevernim predjelima Bosne mogući su kratkotrajni lokalni pljuskovi. Duvao je uglavnom slab do umjeren južni i jugozapadni vjetar. Tegobe u jutarnjim časovima imali su svi kardiovaskularni bolesnici, a kod svih osjetljivih osoba javljala se glavobolja i umor. U nastavku vam donosimo najviše dnevne temperature vazduha izmjerene u pojedinim gradovima Bosne i Hercegovine danas u najtoplijem dijelu dana. Prema podacima iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda, prvog dana vikenda očekuje se umjereno do pretežno oblačno vrijeme. U poslijepodnevnim i kasnim večernjim časovima se očekuju lokalni pljuskovi, uglavnom u Hercegovini i u jugozapadnom dijelu Bosne. Vjetar slab do umjerene jačine južnog pravca. Očekivane biometeorološke prilike bit će povoljne za većinu hronično oboljelih osoba. Osobama sa kardiovaskularnim oboljenjima se preporučuje izvjestan oprez. Od pratećih meteoropatskih reakcija mogu biti prisutne glavobolja i umor. Savjetuje se i boravak na otvorenom uz adekvatno odjevanje i umjerenu fizičku aktivnost. Najniža jutarnja temperatura vazduha kretaće se u intervalu od 9 do proljećnih 15 stepeni Celzijusovih, a najviša dnevna od 21 do 23 stepena. Na jugu oko 27. podeljka na Celzijusovoj temperaturnoj skali. Pratili ste vremensku prognozu Radio Televizije Hit. Želimo vam prijatan nastupajući vikend. Doviđenja!